sanirali štete od poplave na poljskim putevima kroz projekt Nema predaje, obnovili zidove, izvršili stolarske i električarske radove na društvenom domu Šišljević, uredili odvodne kanale, zamijenili cijevi i izgradili mostiće uz nerazvrstane ceste, obojili ogradu na groblju u Blatnici, kroz Kakvart očistili odvodne kanale, napravili rekonstrukciju krovišta na zgradi NK Šišljević i postavili sprave za fitness pod vedrim nebom. Svake godine malčiramo poljske puteve. Redovno održavamo krunu nasipa kanala Kupa-Kupa, što je alternativni put prilikom poplave. Imovinsko-pravno mjerili i otkupili zemljište za izgradnju parkirališta pored crkve. Uklonili divlje deponije pod Rapljem. Izradili projekt unutarnjeg uređenja doma u Šišljeviću. Sufinancirali smo postavljanje centralnog grijanja u DVD-u Koritinja. Uredili središnju stazu na groblju Šišljević, preko lovačke udruge podijelili električne pastire za zaštitu usjeva od divljači. Ugradili zapornicu na ispustu kanala Žišlavec u Kupu. Obnoviti krovište na domu, podići nivelet u ceste Šišljević, izgraditi parkiralište pored crkve, dovršiti unutarnje uređenje doma u Šišljeviću, sufinancirati obnovu crkve Svetog Josipa u Šišljeviću, dovršiti radove na cesti D36.